Ostaci ruskog drona pronađeni su danas u rumunskom okrugu Tulča, u blizini granice sa Ukrajinom, specijalisti rumunskog ministarstva odbrane, obaveštene službe i ministarstva unutrašnjih poslova prikupili delove ruskog drona na periferiji sela Periprava u Tulči, piše Ukrajinska Pravda. Oni će sada biti predati na stručnu analizu u skladu sa zakonskim procedurama. Istraga će se uskoro obaviti i u blizini sela Karaorman, za koje se navodi da je još jedno moguće mjesto nesreće, navodi se u saopštenju. Rumunsko ministarstvo odbrane je istaklo da je olupina pronađena van naseljenih mjesta i da nije oštećena infrastruktura. Najmanje dve ruska drona infiltrirala su se u rumunski vazdušni prostor u noći između 7 i 8 septembra. Kao odgovor, rumunske vlasti su izdale upozorenja mobilnim telefonom stanovnicima okruga Tulča i Konstanca, koji se graniče sa Ukrajinom, upozoravajući ih na potencijalni rizik od pada istih. U međuvremenu, rumunsko ministarstvo spoljnih poslova pozvalo je Rusiju da poštuje međunarodno pravo, uključujući nepovredivost rumunskog vazdušnog prostora, i ponovo je potvrdilo svoju snažnu osudu protivpravnih napada Rusije.